korona kriza dovela je do pada potrošnje u Republici Srpskoj. Tokom prvog mjeseca u godini prema navici građani najviše troše. Zato je i primjetan veći jaz između primanja i životnih troškova. Januar je mjesec u kome po statistici građani najviše duguju. Manjak u novčaniku rađa višak problema, zato nije ni čudo što na prvi mjesec u godini djeluje kao najduži. Oni koji najviše vode računa o svakoj potrošenoj marki su penzioneri. Ovoj populaciji nije težak samo januar, nego svih 12 mjeseci u godini. Oni su na ivici gladi. Ja sam jedinja, prva isto ta penzioner, da nemam bratiće, sestriće, krepala od gladi prije 10 godina. Vrlo teško vrijeme, da li će se šta promijeniti? Živimo u nadi da će se to promijeniti, da će biti bolje. Eto tako preživljava. Ali mi smo i opet najsaloženiji, mi jedini što plaćamo sve komunalije. Prvo to platio, pa nama što ostane za hleb i za krompir. Ja mislim da nema većeg majstora ni štediše od mene. Ali ne može stići, ne može. Šta ćeš ti, ja dobijem, recimo, evo 290 penzije, a 300 platim režiju u zimskim periodima. 300. I on ode komplet. Ko te pita da li trebaš ljekaru, da li imaš za lijekove? Život na minimalcu postao je svakodnevnica i boračkoj populaciji u Srpskoj. Tokom ratnih dešavanja bili su prvi na liniji odbrane. U mirnodopskim danima postali su pozadinci u društvenom miljeu privilegovanih. Borci teško žive od kako se rat završio. Nijedna vlast nije cijelna borca i sad je malo teška situacija zbog ove pandemije. Mnogi su ostali bez posla, nemaju prihode. Teška je situacija. Sve jača kriza pomrsila je konce i radnicima u Srpskoj. U svim sektorima posao je značajno opao, a zarada ne može pokriti ni polovinu troškova. Osjeti se znači da je malo što se tiče zarade januar slabiji. Inače, prethodnih mjeseci smo malo više imali posla, ali sad kako su bile ove zabrane dolaske, što ja znam, naši ljudi koji žive u inostranstvu nisu mogli doći, to jest dosta njih je manje došlo, tako da smo osjetili i na taj način. Bilo kakav luksuz više niko ne spominje, dok sve veći broj građana kalkuliše kako umiriti glad i podmiriti sve veće namete. Mnogi spas vide u životu na selu. Na selu je opet nekako lakše nego u gradu. Vi morate kupiti ovdje i mlijeko i hljeb i sve i ostalo. Mi imamo, kupimo svoje brašno, imamo svoju hranu, pa nekako lakše, dopunjavamo se. Prognoze analitičara ni malo optimistične, otkaza će biti više nego zapošljavanja, što će usloviti i pad potrošnje, a povećanje plata i penzija jedino je izvodljivo kroz ponovno zaduženje. O tome šta nas čeka sutra, građani su već odavno zamijenili pitanjem kako preživjeti danas.